Prema rečima Natalije Beljanski-Popović, u prostoru će biti održavane izložbe, konferencije, radionice, akustične svirke, ali će to biti i tačka susreta građana Petrovaradina gde će razmatrati za njih važna pitanja. Još jednom imam potrebu da istaknem da je za mene bio veoma bitan dan ili informacija kada ste doneli odluku da festival uličnih svirača izmestite iz centra grada i da pokažemo da možemo da organizujemo kulturno dešavanja na različitim prostorima u našem gradu, da možemo da vodimo policentričnu kulturnu politiku, da ne mora sve biti na Trgu slobode ili u Zmajovinoj ulici i da imamo zaista ozbiljne, kvalitativne prostore gde možemo organizovati različite dešavanje. Rekao bi da je ovaj događaj i otvaranje ovih prostorija, odnosno kreativnog centra, kulturnog centra, ali i najava 18. festivala uličnih svirača za punoletstvo, kako je Natalija rekla, dobili su stan, odnosno stambeno su prostorno obezbeđeni, trebalo je sačekati punoletstvo. Rekao bi da su nekoliko činjenica veoma bitne. Jedno je u konceptu revitalizacije našeg kulturno-istorijskog nasleđa, drugo je da i ovo znak, da i ovo i jeste jedan konkretan znak podrške ljudima koji se bave kulturom, organizacijama, svima onima koji su kreativni, koji imaju ideje, koji su i hrabri i odvažni da realizuju iste ideje. I treće, jeste stvaranje jednog potpunog novog koncepta, nove funkcionalnosti podgrađa Petrovaradinske tvrđave. Gradonačelnik Novog Sada čestitao je Inbox useljenje u nove prostorije, pohvalio njihovu istrajnost u podršci koju pružaju revitalizaciji kulturno-arhitektonskog nasleđa. Petrovaradin ima 33.000 stanovnika nezvanično i nema ni jedan aktivan kulturni prostor. Mi zamišljamo da ovaj prostor bude prostor u kom će se skupljati Petrovaradinska zajednica, međutim i naravno prostor u koji će dolaziti novosađeni koji žive sa druge strane reke i prostor u kom će turisti moći da se informišu o lokalitetu na kom se nalaze. Kao posebno važan moment za dovršetak ideje o prenameni ove gradske četvrti od velikog istorijskog značaja, Vučević je istakao skorašnje potpuno puštanje u saobraćaj novoizgrađenog Žeželjevog mosta, čime će se stvoriti uslovi za dodatno rastrećenje saobraćaja i njegovu eventualnu preregulaciju i moguće izmeštanje iz podgrađa. Na tu mogućnost ukazao je i arhitekt Darko Polić iz Zavoda za urbanizam Novog Sada. Ako govorimo o saobraćaju, sad o ovome se uvijek može dosta pričati, saobraćaj funkcioniše po nekom sistemu tečnosti, znači oni će svakako naći put da ide i kroz druge saobraćajnice, ali je osnovno pitanje šta je sad nama tu važno. Da li je važno da stignemo autom od tačke A do tačke B ili je možda taj put traje jedno dva minuta duže ako idemo preko Reljkovićeve ulice ili koristimo novi Žeželjev most, odnosno obnovljen. Pa da u tom smislu damo svaki dan, svako od nas, jedan mali prilog tome da podgrađe ostane jedna oaza koja se razvije na drugačiji način, a ne kao saobraćeni koridor. Festival uličnih svirača Gradić Fest biće održan od 30. avgusta do 1. septembra u podgrađu Petrovaradinske tvrđave. Tradicionalna povorka prvog dana krenuće sa Trga Slobode u 20 časova, a završit će se pred Beogradskom kapijom. Festival će početi spektakularnim nastupom španskog umetnika Davida Morena, koji će se podići 6 metara iznad bine i svirati klavir.